dragi učenici, poštovani direktore, poštovani pomoćnici ministra, dobrodošli na takmičenje Dabar. Takmičenje Dabar se treću godinu organizuje u Srbiji, zaista imamo izuzetne rezultate. Prve godine organizacije je učestvovalo 6.300 učenika, drugi godinu učestvovalo je 21.000, evo već školski 2015-16 imali smo 31.000 takmičara. Pre svega, najviše bih htio da se zahvalim Ministarstvu telekomunikacije na ogromnoj pomoći koju nam pruža. Bez njihove podrške i pomoći ne bismo uspeli da stvarimo ovog rezultata i nadamo se dalje saradnje i da podignemo ovo takmičenje na još više nivo. Vidjet ću samo par podataka da biste napravili neku paralelu naše takmičenja sa takmičenjem koje se organizuje na svetskom nivou. Samo takmičenje Dabar nastalo je 2004. godine u Litvaniji, da bi učestvovalo samo oko 200-300 učenika prve godine takmičenja, da bismo 2015-16. godine već imali 1.300.000 učenika na svetskom nivou iz 43 zemlje širom sveta. Sledeće školske godine uključuje se 11 novih članica, između ostalog uključuje se Bosna i Hercegovina, Hrvatska, u planovi su uključena Rumunija, ove godine su uključena Makedonija, tako da ovako i cijelo naš region se uključuje ovo takmičenje. Kao što sam rekao, na školskom takmičenju ove godine učestvuje 31.000 takmičara, ukupno 360 takmičara danas učestvuje na državnom takmičenju u 4 centra. Jedan centar je naravno Beograd, Univerzitet sa diplomom. Takmičenje se organizuje istovremeno u Novom Sadu, u Elektrotehničkoj školi Mihajlo Pupin, ujedno u Kruševcu gimnaziji Kruševac i u Nišu u Ekonomskoj školi u Nišu. Svi učenicima želim puno uspjeha na takmičenju, nema potrebe da imate trenu ili bilo šta tako. Vi ste već pobednici ovog takmičenja, čestitamo vam na tome, ogroman je uspjeh od 31.000 učenika što ste danas ovdje sa nama. Dajem reč pomoćniku ministra Savi Savić, da vam se obrati i još jednom iskazujemo dalje zahvalnost Ministarstva na pomoćnoj pomoći. Draga deco, dragi roditelji, zadovoljstvo mi je što već drugu godinu za redom imam tu čast da iz Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija pozdravim najuspešnije učenike i profesore i poželim im sreću na najmasovnijem takmičenju iz oblasti informatike i računarstva u Srbiji. Naime, kada sam vidio podatak da se preko 30.000 učenika osnovnih i srednjih škola prijavilo za ovo takmičenje, a što je 50% više u odnosu na prošlu godinu, shvatio sam da polako postajemo jedno zrelo informaciono društvo koje počiva i koje je bazirano na znanju i koje u svakodnevnom radu, obavljanju poslovnih i privatnih aktivnosti koristi informacione tehnologije. Nama je potrebno obrazovanje koje se naslanja na potrebe privrede i društva. Ništa nije tako moćno kao znanje. Temelj svakog društva i uspeha je upravo obrazovanje. A u jednom informacionom društvu digitalna pismenost je strateški resurs. Naime, kroz program digitalnog obrazovanja, razvoja digitalne infrastrukture i digitalne ekonomije, Ministarstvo ima za cilj da stvori jedan ekosistem, jednu efikasnu državu i kvalitetan obrazovni sistem koji će našim najmlađima preneti najkvalitetnije znanje i veštine koji će im služiti kako za dalje usavršavanje putem platformi za učenje na daljinu i studiranje na daljinu. Danas je znanje svima dostupno i hoćemo da učinimo dostupno na onaj način kako bi deca najbrže i najkvalitetnije stekle veštine koje su potrebne jednom digitalnom društvu. Naime, digitalna ekonomija je prepoznata kao nova industrijska revolucija i imali ste priliku već mnogo puta da čujete koliki je rast kada govorimo o izvozu softvera, koliki je rast korisnika elektronske trgovine.
u Srbiji u današnje vreme ICT sektor je najbrže rastući sektor. Šta hoću da kažem? Svako od nas kao pojedinac ima tu moć da menja svet i da menja budućnost. Upravo ste vi sada, danas takmičari, sutra kreatori jedne nove, svetle informatičke budućnosti, nosioci razvoja društva, kao što su to bili naši preci. Vi sada imate mnogo veću moć i znanja da uz pomoć informacijnih tehnologija učinite svet lepšim mestom za život, a samim tim i svoj život i životni standard na taj način da ne morate više da odlazite u inostranstvo da biste dobili bolji posao. Sada to možete od svoje kuće, iz svog stana, iz svoje škole da proizvodite najkvalitetnije softvere i programe koji će koristiti korisnici informacijnog društva širom sveta. Naime, udruženje DABAR i ovo takmičenje je samo jedno od 50 programa koje je ministarstvo podržalo u ovoj godini, a koje za cilj ima jednu od 5 oblasti, to je organizacija letnjih škola iz oblasti računarstva i informatike i zaista DABAR je pokazao koliko je nevladin sektor zaista jak, koju moć ima kada govorimo o unapređenju informatičke pismenosti, o unapređenju znanja iz oblasti računarstva i informatike, prvenstveno kod najmlađih. Naime, nije dovoljno samo da na fakultetima povećavaju kvote za upis studenta informatike. Danas na tržištu Srbije, a i širom sveta, gotovo da nemate nezaposlenog programera. Procene su da će do 2020. nedostajati preko 1 milion informatičara. Samo u Evropi. To je šansa za vas, to je šansa za školstvo da odgovori na potrebe, pre svega u osnovnim i srednjim školama, gde će se probuditi talent za računarstvo i informatiku kod većeg broja učenika, a samim tim će oni prirodno u većem broju upisivati i završavati računarske fakultete. Ovom prilikom ću se zahvaliti posebno direktoru Srednjoškolskog centra Sindijonu i profesoru Živkoviću i profesoru Rajkoviću koji je pokrenuo inicijativu i pred svima nama obećava da će ministarstvo i u budućnosti kroz svoje aktivnosti podržavati ovakve programe, a pre svega vama, deco, učiniti dostupne informacione tehnologije u školskim klupama kroz savremene računare, kroz dostupan internet i kroz kvalitetan sadržaj koji već sada možete naći na sajtu ministarstva u repozitoriju projekata Digitalni čas, koji su vaši profesori izradili, a najbolji samim tim i nagrađeni. Želim vam puno uspeha na današnjem takmičenju, a i u budućem školovanju i hvala. Ono što vi zapravo najviše očekujete, zbog čega smo tu. Dakle, današnje takmičenje će se realizovati u 2 grupe. U prvoj grupi su učenici 5. i 6. razreda osnovne škole i 1. i 2. godine srednje škole. Učenici ovih razreda takmičenje će realizovati u kabinetu 118. Znači, sačekat ćemo Aleksandra da nas povede. Prije nego što oni izađu, zamolite ovih takmičara 7. i 8. razreda i njihove nastavnike koji će krenuti u obilazak srednjoškolskog centra, znači da se priključe Ani i oni će, sačekat će parkirani autobus u dvorištu ispred fakulteta, tako da ćemo aktivnost obaviti dok ne dođe trenutak da i oni zapravo pristupe takmičenju. Takmičenje za ove grupe učenika 7. i 8. razreda i 3. i 4. godine krenut će od 14 časova i sve ukupno, znači kompletnu aktivnost ćemo završiti do 14:45. Što se tiče nastavnika, učenika 5. i 6. razreda i 1. i 2. godine, za njih je pripremljena prezentacija u sali 001. Zainteresovani roditelji mogu krenuti ukoliko žele u obilazak srednjoškolskog centra ili ukoliko žele oko preko puta ove naše sale nalazi se i restoran Jasmin, pa to mogu sačekati eventualno
svoje pobednike i da kažem naše dobre šampione. Ja želim pre svega da zahvalim na kraju svim kolegama na velikom entuzijazmu, pošto očigledno da kažem ovo naša profesija i sam predlog pre svega pokazuje ogroman entuzijazam kad su u pitanju nastavnici, profesori informatike i iz tog razloga u ovolikom broju se i okupljamo i ovako interesovanje. Hvala i učenicima, želimo puno sreće, zamolila bih da prvo izađu učenici 7. i 8. razreda i njihovi nastavnici koji će se zajedno sa mnom uputiti prema parku.